Ministri Dinkić i Ljajić razgovarat će sa predstavnicima sindikata kuršumlijskih preduzeća koji 9 dana blokiraju put Niš-Priština. Predsjednik Kosova prisustvovaće inauguraciji Ive Josipovića u Zagrebu, saopšteno u Prištini. Specijalni izvestilac Saveta Evrope Dick Marty nastavlja posetu Kosovu u sklopu istrage o trgovini organima zarobljenih Srba tokom rata. Na Australijan Openu Jelena Janković i Nenad Zimonjić u paru sa Nestorom ostvarili pobede. Viktor Trojicki izgubio. Vreme danas oblačno, maglovito i hladno. Na istoku sa slabim snegom. Maksimalna temperatura od 0 do 3 stepena. Dobar dan, gledate Vesti u podne, televizije B92, ja sam Miloš Maksimović. Ministri Mlađan Dinkić i Rasim Ljajić razgovarat će danas sa predstavnicima sindikata kuršumlijskih preduzeća Kopaonik i 7. jul, koji 9 dana blokiraju magistralni put Niš-Priština. Sastanku u Ministarstvu ekonomije će prisustvovati i predstavnici lokalne samouprave, saopštilo je to ministarstvo. Radnici dva preduzeća, podsjetimo, zahtevaju isplatu zaostalih zarada, povezivanje radnog staža, pokretanje proizvodnje u Kopaoniku i otpis komercijalnih i dugova prema državi. Sastanak će biti održan u Ministarstvu ekonomije u Beogradu. Kako je Tanjogu potvrdio predsjednik Upravnog odbora Kopaonika, Borivoje Urošević, francuska firma Tarne Depano ponudila je poslovno-tehničku saradnju ovoj firmi krajem prošle godine. U Srbiji se trenutno odvija 11 štrajkova. Jedan je završen, a tri su u najavi, izjavio je predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije, Ljubisav Orbović. On je gostujući u Kaži prstu B92 rekao da je reč uglavnom o štrajkovima u preduzećima gde je privatizacija propala. Orbović smatra da štrajkovi u Srbiji nemaju političku pozadinu, već u pitanju veliko nezadovoljstvo radnika koji su ostali bez posla i nemaju mogućnosti da nađu novo zaposlenje. Govoreći o zahtevima radnika javnih preduzeća za povećanje zarada, on je naveo da sindikat podržava taj zahtev ukoliko se radi o povećanju iz dobiti firme, ali smatra da je zahtev neprihvatljiv ako se povećanje očekuje iz budžeta ili od poskupljenja cena usluga poput struje. Portparol predsjednika Kosova, Džavit Bećiri, izjavio je da će kosovski predsjednik Fatmir Sejdiju prisustovati inauguraciji novog hrvatskog predsjednika Ive Josipovića, piše danas prištinski list Zeri. Predsjednik Kosova će ići u Zagreb, rekao je Bećiri. Specijalni izvestilac Saveta Evrope, Dick Marty, u sklopu istrage o navodnim zločinima OVK na severu Albanije, drugi dan boravi na Kosovu. U prištinskim medijima gotovo da nema informacije o njegovom boravku, a oni koji su uspjeli da registruju njegovu posetu Kosovu, navode da je stigao u Prištinu kako bi istražio navode da je bivša OVK trgovala organima zarobljenih Srba tokom rata 99. godine. Portparol Euleksa, Kristof Lanfalusi, izjavio je da će se Marti u Prištini sastati sa zvaničnicima Euleksa i predstavnicima drugih organizacija. Potpredsjednik vlade Češke i ministar spoljnih poslova Jan Kohout dolazi u jednodnevnu posetu Srbiji, tokom koje će sa visokim državnim zvaničnicima naše zemlje razgovarati o evrointegracijama Srbije i saradnji dve države. Kohout će se sastati sa predsjednikom vlade Republike Srbije Mirkom Cvetkovićem, potpredsjednikom vlade Srbije za evropske integracije Božidarom Đelićem i šefom srpske diplomatije Vukom Jeremićem. Kohout je pred dolazak u Beograd rekao da Srbija može očekivati podršku češkog komesara za proširenje Evropske unije Štefana Filea na njenom putu ka Evropskoj uniji. Kohout je za politiku rekao i da je Srbija atraktivno mesto za investitore iz Češke republike. Guverner Narodne banke Srbije Radovan Jelašić ocenio je da je prema ekonomskim pokazateljima Srbija izašla iz krize, ali da će građani poboljšanje osjetiti u 2011. godini. Jelašić je RTS-u i agenciji Beta u Beču na Euromoney ekonomskom forumu rekao da porast kreditne aktivnosti i to što će posle prošlogodišnjeg pada bruto domaćeg proizvoda u 2010. verovatno biti zabeležen rast od 1,5%, pokazuju da je Srbija izašla iz krize. Jelašić je kazao da u 2010. godini ne očekuje značajno povećanje zaposlenosti u Srbiji. Prema njegovim rečima, to neće biti slučaj samo u Srbiji, već u celom regionu i svetu, pošto su svi uplašeni i postavljaju pitanje koliko je sadašnji pozitivan razvoj stabilan. Naoruženi muškarac ubio je 8 ljudi u gradu Appomattoxu na jugozapadu Američke savezne države Virdžinije i sada je u bekstvu, saopštila je policija. Policija navodi da motiv zločina nije poznat. U potrazi za ubicom, 39-godišnjim Christopherom Spateom, učestvuje više od 100 policajaca.
Opširni pregled informacija možete pratiti u nastavku ovih vesti na našem infokanalu.